Dobar dan, nastavljamo seriju tribina posvećenu francusko-srpskim odnosima. Danas ćemo razgovarati o jednoj izuzetno važnoj temi koja je često skrajnuta, ali definitivno nepravedno, a to je tema nauke, odnosno naučne saradnje između Francuske i Srbije. Ja sam u nekim prethodnim tribinama, nekim prethodnim predavanjima često govorila na ovu temu nauke, ali sam se uglavnom osvrtala na period 19. i 20. veka, ali mislim da je došlo i vreme da progovorimo o aktuelnoj naučnoj saradnji između Francuske i Srbije, dakle o onoj saradnji koja se odvija u početka 21. veka. Naime, nauka je, kao što svi znamo, stub razvoja svakog društva, stub razvoja svake države, a istovremeno ona je i moćno sredstvo prilikom te naučne razmene, razmene između naučnika, u ostvarivanju trajnih dubokih veza između naroda i, naravno, moćno sredstvo kulturne diplomatije ili naučne diplomatije, kako se još može nazvati. Otkad kao je sveta i veka, uvek su najobrazovaniji ljudi u društvu bili ti za koje se verovalo da mogu doprineti rešavanju nekih ključnih problema i naravno da su vladari u prošlosti, a i oni sada, u sadašnjosti, uvek se vezivali za te najumnije ljude, odnosno današnjim rečnikom rečeno intelektualce i naučnike. Oni su bili slati u poverljive, delikatne misije, neki od njih su se uključivali u direktnu diplomatiju, a neki su bili u stvari možda samo savetodavci ili prijatelji nekih od najznačajnijih ličnosti bilo francuskog, bilo srpskog političkog života i naravno onih koji su bili na čelima ministarstava ili su predsedavali vladama. Kada govorimo o Francuskoj, ja ću podsjetiti da je Francuska definitivno kolevka kulturne diplomatije. U tom segmentu treba imati u vidu da su oni uspeli u periodu Treće Francuske republike, dakle 19. vek, druga polovina i sam kraj 19. veka, da uključe i osmisle upravo to mesto koje pripada intelektualcima, naučnicima u okvirima kulturne ili naučne diplomatije, odnosno današnjim rečnikom rečeno javne diplomatije. I od tada je upravo ta nauka ostala jedna trajna komponenta kulturne diplomatije Francuske. Francuska je naravno od uvek bila taj simbol slobode, nauke, kulture i stoga je i bila privlačna za čitave generacije koje su se školovale tamo. Ja sam ranije već i govorila o tom školovanju Srba na francuskim univerzitetskim središtima i treba istaći da je taj proces počeo još 1845. prve godine, da je krenuo pod pokroviteljstvom države, sam knez Miloš je u stvari slao te prve bagodejance, odnosno stipendiste koji su se tamo školovali i da je on nastavljen, naravno i tokom 20. veka, naravno uz promenive, da kažemo, domete, najviši stepen je dostigao upravo u periodu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, Kraljevine Jugoslavije, kada je postojala je takozvana školska konvencija koja je obezbeđivala da se određena kvota svake godine školuje o francuskom trošku u francuskim školama. I zašto sve ovo pričam? Upravo zato što su upravo ti ljudi bili ta vezivna komponenta saradnje. Oni su ti koji su se vraćali u Srbiju, koji su dolazili za katedre univerziteta, osnivali nove katedre, koji su osnivali fakultete, koji su osnivali bolnice, koji su razvijali neke delatnosti i u ekonomiji i u sferi političkog života, koje su u stvari omogućavale da dođe do saradnje između Francuske i Srbije. Naravno, kada govorimo o toj ulozi intelektualaca i njihovoj moći uticaja, ona je bila promenljiva. Najviši stepen je definitivno dostigla u vreme Velikog rata. Naravno, u tom periodu 1914. i 1918. godine bila je izuzetno bitna borba u tom drugom frontu, frontu propagande. I naravno, ono čemu su oni razmišljali u tom trenutku jeste, dok su naravno drugi bili u rovovima, kako treba da izgleda taj posleratni svet, kako treba onda se izgradi. I tu je već krenula ta veoma razvijena saradnja Francuza i Srba. Takođe, kada govorimo o
toj saradnji, mi moramo imati u vidu da je od 1945. ta saradnja bila potisnuta u neki drugi plan, znači ne možemo reći da nije postojala, i dalje su postojali pojedinci koji su se školili, postojala je saradnja, zajednički projekti, usavršavanja u Francuskoj, dolazak naravno francuskih stručnjaka u Srbiji, ali treba imati u vidu da ona nije tekla onim intenzitetom kojim je tekla i koji u stvari taj domet koji ona imala u prethodnom periodu, u periodu Kraljevine Srbije i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I evo, ja bih samo podsjetila, recimo, kako su u tom periodu između dva svetska rata srpski intelektualci, tadašnji intelektualci, videli francusku nauku i šta ih je to privlačilo njoj. Oni kažu, pozivali su se na misli da je francuska nauka, citat, uvek bila duboko prožeta plemenitim i humanim težnjama, ljudi koji su je najviše proslavili gledali su nauci ne oruđe moći i dominacije, nego sredstvo za podizanje i poboljšanje ljudskog života. Dakle, jedna univerzalna plemenita misao ih je povezivala i takođe podsjetila bih na takođe francuskog đaka Sinišu Stankovića, čije ime nosi danas jedan institut u Srbiji, institut biološki institut u Beogradu, i on je posebno naglašavao Pasterove reči. Paster, koji je eto i danas aktuelan zbog sećanja na rezultate onoga što je on postigao i današnje potrebe za vakcinacijom u borbi protiv koronavirusa. I on se upravo seća Pastera i kaže: nauka i mir triumfovati nad neznanjem i ratom, da će se narodi ujediniti ne da razgovaraju nego da izgrađuju, i da će budućnost pripasti onima koji budu najviše učinili za čovečanstvo koje pati. I upravo, dakle, nauka i naučnici su već u 19. veku prepoznati kao ta bitna komponenta razmene, saradnje, transfera znanja, ideja, i kao nešto što obezbeđuje čovečanstvu napredak. Ono što je mene podstaklo danas da govorim na ovu temu jeste u stvari što sam se pitala da li je 21. vek, imajući u vidu ovaj prekid, da kažem gotovo i prekid naučne saradnje, jer 90. godina kada je ovde došlo do ratova na prostorima bivše Jugoslavije, definitivno je i ta naučna saradnja bila prekinuta, nije bilo lako ostvariti komunikaciju, nije lako bilo ni imati ni finansijskih sredstava, odlaziti na konferencije, komunicirati sa naučnicima iz Francuske ili imati neke zajedničke projekte, sve se to zaista prekinulo. I onda me interesovalo da li je 21. vek uneo zaista te promene u okviru te naučne razmene između Francuske i Srbije, na koji način je se to dogodilo i koliko je u stvari država jedna i druga, koliko su one prisutne u stvaranju tih povoljnih, da kažemo, okolnosti za saradnju naučnika, i naravno kako danas se vidi nauka, da li je ona zaista moćno sredstvo kulturne diplomatije. Ja ću se truditi da u narednom periodu negde izanaliziramo sve to i da negde pokušam da odgovorim na ova pitanja, koje naravno zahtevaju neku temeljniju i veću analizu. I naravno ono što treba imati u vidu jeste da nauka povezuje, povezivala je i danas povezuje tu jednu važnu komponentu međudržavnih odnosa u sferi ekonomije i u sferi politike, i da je i to u stvari njen veliki značaj, i otuda značaj i ove teme o kojoj danas govorimo. E sada ovde vidimo na sajtu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, vidimo da postoji bilateralna saradnja sa Francuskom, da se, dakle, zvanično to ističe. U pitanju su projekti koji su popularno nazvani Pavle Savić, nešto kasnije ćemo o njima, ali ono što je veoma bitno jeste istaći da Republika Srbija i Republika Francuska nemaju potpisan sporazum o naučnoj saradnji. Dakle, ne postoji sporazum na nivou dve države, već je sve rešeno sa jednim ugovorom i jednim sporazumom. Ovde mislim da može da se pročita, ako ne, onda ću ja, da je potpisan ugovor između
nekadašnjeg Ministarstva za nauku, tehnologiju i razvoj Republike Srbije, to je današnje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, i naravno Ministarstva inostranih poslova Republike Francuske. Takođe, potpisan je sporazum između dva ministarstva, ne između država, i drugi je, to je ugovor i sporazum o naučnoj saradnji između Ministarstva nauke i zaštite životne sredine Republike Srbije, takođe sadašnje ministarstvo je u pitanju, i Nacionalnog centra za naučno istraživanje Republike Francuske, čuveni SNRS, i upravo na osnovu ovoga se realizuju sada ta projekti bilateralne saradnje Pavle Savić. Takođe, treba istaći da pored Ministarstva za Evropu i spoljne poslove Republike Francuske, nosilac ovog programa Pavla Savića jeste i Ministarstvo visokog obrazovanja, istraživanja i inovacija, dakle panda naše Ministarstvo prosvete i nauke, i sprovodi ga Agencija Campus France, i naravno projekti se realizuju s podršku ovde Francuskog instituta i Francuske ambasade, i tako je još u nekim zemljama sa kojima Francuska ima slične sporazume, uvek je uključena lokalna ambasada i naravno lokalno ogranak Francuskog instituta i naravno Campus France. Dakle, interesantno je da postoji sporazum koji se dešava na nivou Ministarstva za spoljne poslove i Ministarstva za nauku. To je specifičnost ove saradnje, ali to nam upravo govori koliko je u Francuskoj nauka čvrsto vezana za polje javne, kulturne, odnosno naučne diplomatije. E sada, kada se konsultuje sajt Francuskog instituta, tu možete pročitati citat da je Srbija zemlja sa snažnim potencijalom za saradnju u oblasti visokog obrazovanja. Francuske ustanove za visoko obrazovanje u njoj mogu pronaći kvalitetnog partnera, posebno u oblasti istraživanja. Srpski obrazovni sistem ima mnoge prednosti, ima značajan broj fakulteta sa zahtevnim normama za prijem studenata. I upravo na osnovu toga daljom potragom može se zaključiti da od negde novembra meseca postoje, dakle, stalno raspisane stipendije za sve nivoe studija, ali u kontekstu naučne saradnje posebno su važne te stipendije koje se dodeljuju za doktorske studije, jer to su uglavnom istraživači koji su već rade na fakultetu ili u nekima od instituta. Govori se o svim oblastima nauke, dakle i prirodnim i društveno-humanističkim, i takođe to je veoma bitno jer postoji mogućnost da ti studenti provedu, ukoliko je u pitanju zajedničko komentorstvo francuske i srpske strane, da provedu i do 18 meseci u nekoj od obrazovnih naučnih ustanova u Francuskoj, što stvara neki okvir buduće saradnje i može u nekim situacijama, posebno kada je reč o prirodnim naukama, da značajno doprinese razvoju nauke u Srbiji, jer prosto su francuske laboratorije opremljene bolje i neki od eksperimenata u okviru tih naučnih istraživanja, odnosno za potrebe pisanja doktorata, i ne mogu da se izvedu ili ne mogu da se izvedu onako kvalitetno kod nas i u našim uslovima. I takođe, ja bih ovde pomenula i kratke istraživačke boravke koje se povremeno nude istraživačima u Srbiji, takođe u svim oblastima, koji su dobre jer omogućavaju zajednički rad, recimo, na nekom projektu, razmenu i uspostavljanju u krajnjoj liniji saradnje. To je, dakle, jedna podrška vidu mobilnosti, mogućnost da se predstave srpski projekti u Francuskoj, francuski u Srbiji, da se organizuju, dakle, neka gostujuća predavanja, recimo. Ono što je posebno interesantno i na čemu Francuska insistira jeste ova saradnja sa univerzitetima, i može se zaključiti da je ona izuzetno razvijena, posebno ako imamo u vidu da postoje i master programi koje ovde možete videti, master 2, master 2 programi koje se realizuju, dakle, i na francuskom i na drugim stranim jezicima, koji već imaju i zapaženje uspeh, jer evo postoje podaci za prvih 15 godina da je 265 studenata steklo diplomu mastera koju daju Univerzitetski centar u Nansiju pri Univerzitetu u Loreni i Pravni fakultet, recimo, u Beogradu, što je zaista impozantan broj. Ovde se uglavnom govori o studentima, dakle, od
početka 21. veka, a takođe posebno je bitno da su univerziteti u Srbiji članovi frankofonije, odnosno univerzitetske agencije frankofonije, i da su naravno prvo to postali univerzitet u Beogradu, univerzitet u Novom Sadu, a da su od 2017. to univerziteti, najmlađi univerziteti u Srbiji, u Nišu i Kragujevcu. Dakle, ta saradnja koju francuska strana podržava i podstiče nije vezana samo za Beograd kao to sedište najvećeg univerziteta i naravno najstarijeg, već je upravo raširena i na unutrašnjost i na saradnju sa univerzitetima u unutrašnjosti. Takođe, ja bih ovde podsjetila i da je 2015. otvoren i taj frankofoni centar za univerzitetsku uspešnost u okviru Beogradskog univerziteta i jedan sličan ovde 2016. u Novom Sadu, koji je ipak orijentisan više ka inovacijama, dakle negde više orijentisan ka, da kažemo, tehničkim prirodnim naukama. Pomenula sam Univerzitetsku agenciju frankofonije. Ona je takođe značajna i saradnja sa tom agencijom jeste značajna jer srpski univerziteti preko nje imaju mogućnost da se povežu dalje u daljim okvirima, kao recimo što je ova kancelarija za centralnu i istočnu Evropu. Ona povezuje preko 90 univerziteta, dakle ne samo u Srbiji nego u regionu. Ovde možete vidjeti u 19 zemalja čak, a takođe to umrežavanje nastavlja se i dalje, jer je upravo Univerzitetska agencija frankofonije zajednica preko 800 univerziteta svuda u svetu, tako da postoje zaista velike mogućnosti umrežavanja, kontakata i veza koje mogu upravo negde omogućiti realizovanje programa različitih od konferencija, mobilnosti, studenata, istraživača, stalnog usavršavanja, u stvari naučnog i nastavnog kadra, i sa druge strane dolazak zaista istaknutih naučnih imena u Srbiju. E sada, ono što bih ja posebno istakla i što sam negdje naglašavala jeste da postoji u stvari ta razmena znanja koja obuhvata različite oblasti, i sada je veoma bitno istaći da postoje stipendije za posebne oblasti koje se pojavljuju i posebno protežiraju i istaču. Naravno, to su pre svega stipendije za filologe, za one koji stvari se usavršavaju u oblasti francuskog jezika, i to je takođe bitna komponenta, jer ona omogućava, dakle, dobro poznavanje jezika, omogućava dalju razmenu, transfer znanja, bilo preko prevoda, bilo preko čitanja dela u originalu, jel? I takođe bih pomenula da srpski lekari i farmaceuti imaju jedan poseban poziv za stipendije preko Francuskog instituta koje se daju za obavljanje specijalizacije. To su specijalizacije neke kraće od 6 meseci do druge su godinu dana i 3 godine, koje u stvari omogućavaju, da kažem, kontakt i realizovanje i velikih projekata u oblasti farmacije i medicine, i možemo reći da je to sada izuzetno aktuelno. Naravno, ovi svi programi podrazumevaju poznavanje francuskog jezika na jednom višem nivou. Takođe, veoma je bitno istaći i da Francuski institut podstiče jednu zaista širu debatu o nauci koja je usmerena na sve građane, i posebni programi koji postoje za najmlađe, kojima se upravo na jedan interesantan i naravno njima razumljiv način naglašava moć nauke i podstiču se da se više zainteresuju o tome. Naravno, u okviru naučne saradnje postoji trenutno neke aktuelne teme koje možemo uočiti. To su teme koje se tiču demokratije, razvoja demokratije, vladavine prava, evrointegracija, klimatskih promjena, zaštite životne sredine, jel, ta zelena agenda je česta reč koju možemo čuti i dominantna je, dakle, i sa tog naučnog stanovišta, i naravno prava žena i pripadnika, da kažemo, marginalizovanih grupa.
To su neke teme koje se često postiču u stalnoj komunikaciji između naučnika i onda rezultati tih istraživanja se i prezentuju javnosti uz podršku, dakle, francuskih partnera. Takođe, treba naglasiti da postoji francusko-srpska saradnja koja je kroz taj evropski nivo, prosto verujem da to većina zna, da to postoje ovaj projekti preko Horizona 2020, Erasmusa, Erasmus Plusa, razmene, kost projekti, pa čak i projekti kreativne Evrope, mada su oni više usmereni na kulturu, ali jedan deo i naučnika učestvuje njima, ali bih ja sada se vratila na projekte bilateralne i multilateralne saradnje koji se u stvari organizuju i postiču i podržavaju preko i našeg ministarstva nauke, odnosno prosvete nauke i tehnološkog razvoja, i treba istaći da je pre dve godine Francuska pokazala jednu novu inicijativu da se uključila u te multilateralne projekte, dakle pored ovog bilateralnog u okviru Pavla Savića, reč je o projektima saradnje u Dunavskom regionu. Naime, ranije su u tim projektima učestvovale samo Austrija, Češka, Slovačka, Srbija, recimo, ali sada se tu Francuska pojavljuje kao značajan faktor i, na primer, pre dve godine odobreno je 15 projekata u okviru tog poziva i srpski i francuski naučnici sarađuju, naravno, na multilateralnom nivou sa 6 projekata. Dakle, negde skoro polovina, i uglavnom ono što je veoma interesantno i što ovako upada u oči jeste da su to sve projekti iz oblasti prirodnih nauka, fizika, hemija, medicina, tehnologija, i bilo bi dobro da se ta saradnja, dakle, u nekom narednom periodu, mislim, proširi i na društveno humanističke nauke. Međutim, ono što je veoma bitno jeste da ovdje imamo, znači, taj dokaz da Francuska, pored one strategije koju sam pominjala ranije iz 2019. godine, koja je uglavnom politička i koja se odnosi na Srbiju i na ceo region Zapadnog Balkana, pokazuje u stvari težnju da ojača i naučnu saradnju, a o tome se zaista malo govori. Obično su svi skoncentrisani, recimo, na ekonomsku saradnju, na metro i tako neke stvari, a ne toliko na to koliko Francuska u stvari postiče i tu naučnu saradnju. I opet sa druge strane, dakle, postoji taj, da kažemo, ista takva zainteresovanost. Ovde možete videti, na primer, jednu od tih tabela kako izgledaju i koji su u stvari ti projekti o kojima sam pričala. Ovde vidimo strukturu tih projekata, nisu uvek sve države, u stvari, naučnici svih država uključeni, a potrebno je da budu bar tri države uključene u saradnju, odnosno naučnici iz tri države, ali je veoma bitno da postoje i ovakvi projekti. Inače, ovi projekti uglavnom podržavaju samo mobilnost, nisu u pitanju projekti koji, dakle, donose neke finansijske koristi, ali, naravno, u nekom budućnosti svakako stvaraju jednu pozitivnu atmosferu za razvoj i transfer nekih znanja i za neke projekte drugog karaktera. Vraćam se sada na projekte Pavla Savića. Ovde vidimo potpisivanje u stvari tog ugovora kada je održano 9. zasedanje Francusko-Srpskog mešovitog komiteta. I upravo to nam i svedoči da je do sada održano 9 tih poziva, znači 9 ciklusa, projekti traju po 2 godine, odnosno 8, u toku je 9, da budem potpuno precizna. Ja nisam uspela da pronađem podatke za sve cikluse, ali na osnovu nekih podataka da je, recimo, u periodu 2018-2019 realizovano 19 projekata, od kojih je samo jedan bio društveno-humanistički, iz društveno-humanističke oblasti, i naravno da su u toku realizacije 20 projekata, od kojih su 2 iz oblasti društveno-humanističkih nauka. Nisam uspela da pronađem za druge pozive koliko je bilo projekata, ali može se reći da je negde procena da je njihov broj oko
oko 100 tih projekata ili preko 100 projekata koji su se realizovali i realizuju. I ovde možemo videti kako recimo izgleda lista odobrenih projekata na tim konkursima. Negde ono što definitivno mogu da potvrdim jeste da je u prethodna dva poziva bilo preko 60-70 prijavljenih projekata, od kojih je dakle 19, odnosno 20 dobilo tu mogućnost da sarađuju i da dakle zajedno organizuju različite vrste konferencija i predavanja ili recimo poseta istraživača zajedničkog rada, posete muzejima i arhivima. Takođe, ja bih se ovde osvrnula, evo, na primjer, da kroz projekat koji je bio realizovan 2018. i 2019. godine, a koji nosi naziv Francusko-srpski odnosi u oblasti diplomatije i medijskog predstavljanja, istorijski izazovi i istorijsko iskustvo i savremeni izazovi, da u stvari objasnim kako izgleda negde ta saradnja. I naime, recimo, u toku dve godine organizovana je jedna konferencija međunarodna uz prisustvo istraživača i ne samo iz Francuske i Srbije, već i iz drugih zemalja. Organizovane su tri okruga stola, dva u Parizu, jedan u Beogradu. Održano je pet predavanja po pozivu, to su bili na Sorboni predavanja, bila su i ovde kod nas u Beogradu, u Institutu za političke studije. Zatim publikovan je jedan broj specijalnog časopisa Srpska politička misao i pripremljen zbornik radova na francuskom jeziku. I on je upravo bio posvećen kao jednu vrstu omaž 180. godišnjici francusko-srpskih odnosa. I na osnovu svega toga može se uočiti takođe da su i srpski i francuski naučnici imali priliku da posete upravo ta univerzitetska središta, da borave u arhivima, u bibliotekama, da unaprede svoja znanja, da osmisle i naredni projekat i takođe da ostvare kontakti sa naučnicima koji nisu samo vezani direktno za projekat, već sa ostalim naučnicima, što stvara dakle mogućnosti za neke nove druge vidove saradnje. I na primjeru ovog projekta možemo uočiti i njegove naučne komponente, pre svega dakle mislim na tu razmenu iskustva naučnika, ali takođe i tu su komponenti naučne diplomatije, zato što iza ovog projekta su ostali recimo zbornik, ostaje taj broj, posebni broj, specijalni broj časopisa Srpska politička misao, koja je upravo posvećen francusko-srpskim odnosima, i kao trajna svedočanstva koja su promovisana i u Francuskom institutu u Beogradu i u Srpskom kulturnom centru u Parizu, i na taj način su izašli dakle u javnost sa tim rezultatima. Takođe, ja bih pomenula da od ove godine, 2021. godine, postoje i specijalni projekti koje su prvi put u stvari je raspisan konkurs. To su projekti takođe ministarstva, oputa samo ministarstva spoljnih poslova Francuske, koji su usmereni na zemlje Balkana. U pitanju su dve vrste projekata, bilateralni i multilateralni. I zašto su oni interesantni? Interesanti su pre svega jer ukazuju da Francuska pokazuje jednu težnju da utiče na povezivanje i u regionu, jer pored dakle ovih projekata koji se odnose na bilateralnu saradnju recimo između Francuskog instituta i Srpskog instituta ili fakulteta, postiče se dakle umrežavanje. Ja mogu reći da Institut za političke studije realizuje sada jedan projekat koji je u stvari u saradnji sa INALCOM, i naravno imamo partnere u regionu, to su Pravni fakultet u Bitolju i Filološki fakultet u
Nikšiću u Crnoj Gori i recimo takođe Pravni fakultet u Beogradu ima saradnju sa Univerzitetom u Bordeauxu, to je sad već isto bilateralni projekat. To je sve u okviru ovog fonda i veoma je teško sada govoriti šta će biti dometi i rezultati ovih projekata jer su tek počeli u septembru mesecu, ali ono što već možemo imati kao veoma bitno i interesantno za ovu temu koju pričamo jeste dakle da je to još jedan dokaz da postoji stalni kontinuirani razvoj saradnje između Francuske i Srbije. Negde za kraj ja bih samo još rezimirala i podsjetila da je veoma bitno za srpske naučnike da izađu sa svojim naučnim rezultatima u međunarodnu javnost i to upravo ovakvi projekti, ovakva saradnja i podrška kroz francusko-srpsku saradnju omogućavaju. Mi smo zaista imali u nekom prethodnom periodu i taj period kada nismo imali mogućnosti da komuniciramo sa međunarodnom naučnom zajednicom i mislim da se to značajno izmenilo od 21. početka 21. veka. To sve omogućava da se poveća kvalitet istraživanja, kvalitet naučnog rada, kompetitivnost, naravno, projekata, da se konkuriše za projekte na evropskom nivou za neke nove fondove. I verujem da i ova pandemija koronavirusa takođe jedan dodatni motiv koji će ubrzati tu saradnju, posebno u domenu prirodnih nauka, ali ja ne bih tu takođe zanemarila ni moć ovih nauka društveno-humanističkih koje takođe mogu da doprinesu u tom segmentu. Takođe, naučna saradnja omogućava i jedno stalno kontinuirano usavršavanje kadrova, razvoj mladih kadrova i obnavljanje kadrova, obnavljanje tih ideja u skladu sa duhom vremena i naravno podsjetila bih da se snaga jedne države ne meri samo moći ekonomskom ili moći vojnom, već i znanjem, odnosno ulaganjem u nauku i tehnologiju i to je sigurno budućnost koja nas čeka, posebno ovde zemlje na Zapadnom Balkanu kao što je Srbija, koje su u jednoj stalnoj fazi razvoja i izlaska iz brojnih kriza. Stoga bih evo ovim i završila današnje predavanje. Hvala vam.